U Tržnom centru Promenada održana je konferencija za medije povodom uspostavljanja saradnje Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam i Tržnog centra Promenada, koji podrazumeva mnogobrojne aktivnosti i saradnju na polju promocije i afirmacije aktivnosti sekretarijata. Kako navodi dr. Nenad Ivanišević, pokrajinski sekretar za privredu i turizam, akcenat je stavljen pre svega na oblast promovisanja turističkih delatnosti i manifestacija, kao i rada turističkih organizacija na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam ima nameru da uvek sarađuje sa najboljima. Promenada u Novom Sadu jeste nešto najbolje što postoji u svetu biznisa kojim se Promenada bavi, i naša ideja jeste da upravo tih 15-ak ili više hiljada ljudi koji prolaze kroz Promenadu budu upoznati sa svim onim što pokrajinski sekretarijat radi. I naša ideja jeste, dakle, da od početka naredne godine sve naše aktivnosti, sve naše manifestacije održavamo upravo u Promenadi, jer želimo da zajedno sa društveno odgovornim kompanijama, kakva jeste Promenada, odnosno njeni vlasnici, prikažemo šta radi pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam. Boris Stevović, menadžer Promenade, je ovim povodom rekao da Promenada kao društveno odgovorna kompanija nastoji da na pravi način podrži sve relevantne gradske i pokrajinske institucije, kao i da je menadžment upoznat sa svim što sekretarijat radi, a rezultat toga je potpisivanje današnjeg sporazuma. Promenada kao društveno odgovorna kompanija uvek nastoji da na pravi način podrži sve relevantne gradske i pokrajinske institucije, i mi u principu smo u dobroj meri upoznati sa svim što pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam radi, i upravo je to razlog zašto danas potpisujemo ovaj protokol, kojim praktično mi tek započinjemo saradnju i uvereni smo da će trajati duži vremenski period. Radujemo se našim zajedničkim akcijama i sigurni smo da će biti na obostrano zadovoljstvo. Cilj saradnje je usmeren ka zajedničkim organizacionim aktivnostima u okviru manifestacija i afirmativnih događaja sekretarijata, a sporazumom je utvrđena uloga Tržnog centra Promenada u smislu da obezbedi prostor za potrebe tih aktivnosti. Dugoročno gledano, Promenada kao prijatelj i partner sekretarijata postaje domaćin promocije turizma u čitavoj Vojvodini.